Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji su u pretresu stana 36-godišnjeg MA pronašli i zaplenili 7 paketića heroina ukupne težine 17,56 grama. Također, kod njega je pronađena izvesna suma deviznog i domaćeg novca za koji se sumnja da je stečen preprodajom narkotika. Nakon zadržavanja do 48 časova osumnjičeni uz krivičnu prijavu za neovlašćenu proizvodnju i stavljanje opojnih droga u promet doveden na saslušanje u Više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić rekao je da Bratislav Gašić ne može da ostane ministar odbrane nakon izjave da voli novinarke koje lako kleknu, kojom je uvredio novinarku televizije B92 i sve žene u Srbiji. Premijer Vučić se u ime vlade Srbije izvinio novinarki televizije B92 Zlati Ilabović i naveo da je dobro to što se Gašić izvinio i pokajao, ali da to nije dovoljno. Na području Goraždevca kod Peći nepoznate osobe albanske nacionalnosti izvršile su rano jutros više oružanih napada u kojima niko nije povređen. Srušen je i spomenik žrtvama NATO bombardovanja. Ovo je napad na celokupan srpski narod koji živi na Kosovu i Metohiji, rekao je premijer Aleksandar Vučić, a direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić osudio je napad albanskih ekstremista i ponovio da je to terorističko delo još jedan podsjetnik koliko je situacija u kojoj žive Srbi u pokrajini, naročito u Metohiji, daleko od normalne i od standarda kakvi postoje u društvima čija je ambicija da postanu deo Evropske unije. Ministarstvo privrede Republike Srbije raspisalo je javni konkurs za dodelu 200 miliona dinara bespovratnih sredstava u okviru programa podrške malim i mikropreduzećima i preduzetnicima koji vode dvojno knjigovodstvo za nabavku opreme, a sredstva mogu dobiti i privredni subjekti koji zadovolje uslove programa i kojima banke uključene u realizaciju uslovno odobre kredit. Pomoć se sastoji u pravu na sufinansiranje do 25% troškova nabavke opreme. Privredni subjekt je u obavezi da obezbedi 5% učešća, dok će se preostalih 70% vrednosti investicije obezbediti iz kredita poslovnih banaka, rekla je za Radio Televiziju Stara Pazova Tanja Mijajlović, projekt menadžer u Regionalnoj razvojnoj agenciji Srem u Rumi. Detalji u vezi poziva objavljeni su i na zvaničnom sajtu opštine Stara Pazova. Danas je 18 novih hranitelja dobilo sertifikate o završenoj obuci i radionicama za hraniteljstvo. Hraniteljske porodice u Staroj Pazovi se zaista trude da deci i njihovim domovima nadoknade njihove biološke porodice, pre svega pružajući im ljubav i pažnju. Čulo se danas na dodeli sertifikata, a novim hraniteljima sertifikate je dodelio Milan Subotić, direktor Centra za socijalni rad. Dodeli su prisustvovali i radnice Centra za socijalni rad opštine Stara Pazova, članovi udruženja hranitelja Široko srce, a u ime lokalne samouprave sve prisustvovali ne pozdravio Željko Šolaja, načelnik odeljenja za društvene delatnosti. Folklorni ansambl Dukat iz Stare Pazove održao je sinoć godišnji koncert kojim je obeležio 22 godine postojanja i rada, a na kom su se predstavile i dve dečje grupe koje u Dukatu rade od ove jeseni. Bila je to prilika da se nagrade jubilarci za 5, 10, 15 i 20 godina u Opancima i u Narodnom orkestru ansambla, među kojima je najduži igrački staž imaju Milica Stojić i Ivana Ćirković. Milici je pripao i prenosni trofej Stelin suncokret koji se dodeljuje za posebne zasluge. Gosti Dukata bili su članovi kulturno-umetničkog društva Slavko Gajin iz Vojke. Vreme sutra tmurno, maglovito i prohladno, vetar slab severoistočni, minimalna temperatura 2, maksimalna dnevna 5 stepeni Celzijusa. To bi bilo sve za ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.